U Beogradu je održana međunarodna konferencija Dejtonski sporazum, dvije decenije mira i pouke za svijet. Obraćajući se prisutnima, predsjednik Republike Milorad Dodik istakao je da 20 godina poslije Dejtona Bosna i Hercegovina nije stabilna ni bezbjedna zemlja, te da građani žive u strahu da se ne dese neki događaji koji bi mogli da utiču na njenu unutrašnju političku snagu. Na konferenciji, čiji je cilj bio da se na naučnom nivou ukaže na status Republike Srpske 20 godina nakon Dejtonskog sporazuma, učestvovalo je 29 istaknutih intelektualaca i naučnika iz Srpske i Srbije. U Beogradu je Teodora Vranješ. Teodora, šta je zaključeno na današnjoj konferenciji? Najvažnije je da je Dejtonski sporazum uspio da zaustavi rat u Bosni i Hercegovini, ali Bosna i Hercegovina živi dvije stvarnosti, ustavnu i antiustavnu. Da su dopustili da Dejtonski sporazum bude sproveden onako kako je napisan, mogao je da obezbijedi uspješnu Bosnu i Hercegovinu. Međutim, sa ovakvim sporazumom koji je izvitoperen od visokog predstavnika, to sigurno nije održiva zemlja za duže vrijeme i bit će predmet raznih potreba da se redefiniše, istakao je predsjednik Republike Srpske. Opširnije u prilogu. Dodik je rekao da je prije Dejtona Srpska imala stabilnu vlast i teritoriju. Dejtonski sporazumom Srpska je, kaže, postala i faktor međunarodnog prava. Dodik smatra da je možda već u Dejtonu trebalo razmišljati o tome da se Bosna i Hercegovina konstituiše kao prostor sa tri nacionalne države, koji bi poslije toga putem bilateralnih ugovora mogle da prave određene političke saveze. Ovako je Bosna strpana, sklepana, Bosna koja je vrio stranaca, koji donose neovlaštene odluke, Bosna koja sigurno neće uspjeti i Bosna koja ne može da uspije jer je previše međunarodnog intervencionizma u njoj. Republika Srpska mora da traži rehabilitaciju izvornog Dejtona u političkom smislu, jer joj je oduzeto mnogo nadležnosti voljom visokih predstavnika, rekao je Dodik. Međunarodni predstavnici su, tumačeći duh Dejtona, putem bonskih ovlašćenja protivustavno nametnuli 280 zakona. Republika Srpska želi da bude faktor i subjekt na isti način kako je to i napisano u Ustavu i Dejtonskog sporazuma. Ništa više od toga. Ali Republika Srpska ne može da ostane mirna. I Republika Srpska u političkom smislu mora, bez obzira ko bio vlast, opozicija ikada u Republici Srpskoj, insistirati na dovođenju tih procesa institucija u okvire Ustava. U Srpskoj smatraju da nikada ne smije da se legalizuje ono što je učinio visoki predstavnik bez volje Srpske. Trebaju da stranci, a posebno visoki predstavnik, da nas na određen način ostave na miru i da nas prepuste da mi sami rješavamo svoja pitanja. Krajnje je vrijeme da se preispitaju drugi putevi za odbranu prava srpskog naroda. Od Dejtona i priča o Dejtonu treba preći na konkretnu borbu za očuvanje Republike Srpske, jer ako ne pojačamo nivo samostalnosti Republike Srpske i ne budemo išli prema samostalnosti, bit ćemo pojedeni za doručak. Iako su pritisci učestali dobro koordinirani, Srpska je opstala 20 godina, rečeno je na skupu u Beogradu. Šta će biti u budućnosti, vidjet ćemo. Ono što je izvesno, to je protiv volje srpskog naroda sve više ne može. I izvesno je da ako ne dođe do nekog velike promjene u odnosima među velikim silama, kratkoročno i srednjoročno Republika Srpska će napredovati. Stav učesnika konferencije je jasan. Dejtonski sporazum jedan je od najuspješnijih međunarodnih mirovnih sporazuma na svijetu i pojedini zahtjevi za promjenu Ustava i samog sporazuma neopravdani su, jer je on već kompromisno i jedino moguće rješenje za Bosnu.